Dobro jutro, Hercegovina. Dobro jutro svim našim gledaocima. U našem gradu u 7 časova izmerena je temperatura od 22 stepena Celzijusa, a meteorolozi najavljuju nešto veće temperature u narednim danima. Poslušajmo detaljniju vremensku prognozu za današnji i sutrašnji dan. Danas se očekuje sunčano i vruće vrijeme. Vjetar slab do umjeren promjenjivih smjerova, tokom večeri u Posavini povremeno i pojačan. Minimalna temperatura vazduha od 14 do 20, a u višim predjelima od 11 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 32 do 37, a u višim predjelima od 27 stepeni Celzijusovih. Sutra se nastavlja pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i još toplije vrijeme. Ponegdje će biti registrovana i tropska noć, minimalna temperatura vazduha od 16 do 21, a u višim predjelima od 13 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 32 do 38, a u višim predjelima od 27 stepeni Celzijusovih. Sada slijedi nekoliko servisnih informacija. Iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdevanju. Iz Elektrof Hercegovine obaveštavaju potrošače da će trafostanica osnovna škola Gorica 2 biti bez napajanja od 9 do 10 časova i trafostanica osnovna škola Polica od 10 do 11.30. U hitnoj službi doma zdravlja obavljena je 31 intervencija ambulanti 9 na terenu. Iz porodilišta nam nažalost javljaju da nema novorođenih beba. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice imali su jednu intervenciju, a svi putevi u našoj regiji ovoga jutra su prohodni. Naravno, nismo ni ovoga jutra zaboravili naše vozače, pa poslušajmo detaljni izveštaj Automotosaveza Republike Srpske. Dobro jutro. Većina puteva u Republici Srpskoj je prohodna. Kraći zastoj i sporije odvijanje saobraćaja je moguće na dionicama gdje se izvode radovi i gdje saobraćaj reguliše privremeno postavljena signalizacija. S obzirom da su za danas najavljene visoke dnevne temperature, vozačima savjetujemo da duža putovanja planiraju u jutarnjim ili kasnijim poslijepodnevnim časovima. Na svim putnim pravcima savjetujemo opreznu vožnju, prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog radova i dalje je obustavljen saobraćaj na dionici Crna Rijeka – Jajce i preusmjeren na put preko Mrkonjić grada i jezera. Na magistralnom putu Gacko-Tjentište u mjestu Sastavci zbog radova saobraćaj se od 7 do 17 časova odvija usporeno jednom trakom uz moguće kratkotrajne zastoje. Zbog radova u tunelu Sjeračke stijene na dionici Dobropolje – Miljevina kao i na autoputu Gradiška – Banja Luka na mostu Bogdanovac saobraća se uz izmijenjen režim vožnje. Radovi se izvode i na dionicama Prijedor – Kozarac, Han Pjesak – Sokolac, Dobropolje – Miljevina, Brod na Drini – Hum, Rudanka – Doboj, Razvoj Rudanka, Brodar – Rudo u tunelu Trgovišta te na ulazu u Gradišku gdje je u toku izgradnja kružne raskrsnice. U Federaciji Bosne i Hercegovine sanacioni radovi aktuelni su na magistralnim putevima Lašva-Kaonik, Lukavac-Šički brod, Bugojno-Gornji Vakuf, Jablanica-Prozor, Kladanj-Vlasenica, Jelah-Doboj i Čevljanovići-Nišići. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. U toku je tradicionalna preventivna kampanja pod nazivom Lako je brzinu smanjiti, a cilj ove aktivnosti koja će trajati do 31. jula je povećanje nivoa bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj smanjenjem broja učesnika u saobraćaju koji voze nepropisnom ili neprilagođenom brzinom. Iz Automoto Saveza Republike Srpske, Dragana Grbić. Sada prelazimo u svet informativa jer je došao trenutak za vesti jutra. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da je istorijski važna činjenica da je održan Svesrpski sabor jer je bilo potrebno da se razbije politička i psihološka barijera, da se nešto ne sme kako se neko ne bi ljutio. U Trebinju ovih dana boravi četvoročlana delegacija ACES Evropa, a sve povodom kandidature grada Trebinja za dobijanje prestižnog priznanja Evropski grad sporta 2025.
Direktor helikopterskog servisa Republike Srpske, Boban Kusturić, rekao je da će stacioniranje helikoptera MUP-a Srbije u Trebinju za gašenje požara tokom letnje sezone mnogo značiti kada je reč o suzbijanju vatrenih stihija i drugih vanrednih situacija na tom području. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje za celu Republiku Srpsku zbog visokih temperatura vazduha koja će do kraja sedmice dostići i 40 stepeni Celzijusovih. Projekcija dokumentarnog filma Garavica biće održana danas u kinosali Kulturnog centra Trebinje. Dokumentarni film Garavica donosi priču o jednom od najvećih stratišta srpskog naroda tokom Drugog svjetskog rata. I ovo su bile najnovije vesti. I za sve one koji su nam se tek nakon bloka reklame priključili, vi pratite jutarnji program Herceg televizije. Mi naravno sada nastavljamo dalje. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske i Srbije, Siniša Karan i Ivica Dačić, potpisali su u Trebinju memorandum o saradnji dva ministarstva tokom turističke sezone. U pripremi su i drugi sporazum između ova dva ministarstva, što će dodatno ojačati njihovu saradnju i bezbednost građana Srbije i Srpske. Na sastanku ministara unutrašnjih poslova Republike Srpske i Srbije Siniše Karana i Ivice Dačića potpisan je memorandum o saradnji ova dva ministarstva tokom turističke sezone. Memorandum o saradnji je dogovoren na Svesrpskom saboru, a prema kojem će helikopter Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije biti stacioniran u Trebinju, gdje bi se posadom i ljudstvom bio na raspolaganju u slučaju potrebe gašenja požara. Dakle, jedan vrlo važan segment deklaracije koji se odnosi na našu ukupnu sinhronizaciju, rekao bi, u širokom spektru bezbjednosne politike, šta god to značilo, u svim njenim segmentima, od strane operativne saradnje, policijske saradnje, obuke različitih drugih segmenata naše saradnje. Mislim da smo danas, evo upravo potpisom ovog memoranduma, otišli korak dalje, a po meni je on možda i do sada kruna jednog ukupnog poverenja, prije svega na operativnom nivou, a sada i generalno dva ministarstva i generalno u okviru specijalnih veza Republike Srbije i Republike Srpske. Ivica Dačić, ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije, naglasio je da ovaj memorandum doprinosi široj i konkretnijoj policijskoj saradnji ova dva ministarstva u cilju što bezbjednijeg života građana Srbije i Srpske. Dačić je dodao da je zajednički interes svih osiguravanje stabilnog reda i mira te borba protiv kriminala. Znači da se osigura stabilan javni red i mir, da se osigura borba protiv kriminala i to je valjda zajednički interes svih u celom regionu. A naravno, što se nas tiče, mi imajući u vidu da imamo deklaraciju Svesrpskog sabora, ali nezavisno od toga, pošto sam ja stari kadar koji Siniša, mi našu saradnju baziramo još iz onih ranijih vremena, jer kao što znate Republika Srbija ima sistem specijalnih veza sa Republikom Srpskom na osnovu Dejtonskog sporazuma i nikakvih razloga nema da bilo ko to dovodi u pitanje. U pripremi su i novi sporazumi koji će doprinijeti unapređenju i jačanju saradnje između ova dva ministarstva. U Trebinju je stacioniran helikopter MUP-a Srbije za gašenje požara tokom letnje sezone. Stacioniranje helikoptera MUP-a Srbije u Trebinju predstavlja prvu realizaciju dogovora sa nedavno održanog Svesrpskog sabora u Beogradu, koju su postigla dva ministra sa predstavnicima policijskih uprava Srbije i Republike Srpske. Mi smo se dogovorili da odmah po završetku Svesrpskog sabora realizujemo prvu našu aktivnost i mogu da kažem da je ovo i možda i prva realizacija onoga što je dogovoreno na Svesrpskom saboru u Beogradu. A i tada smo rekli i zapisali da ćemo ne samo dogovoriti se, nego i realizovati jedan ovakav čin, a to znači da
će naš helikopter, a zavisno od procene potreba, da li jedan ili dva, svejedno, u ovom slučaju sada jedan, da će biti stacionirani ovde kod vas u Trebinju, na licu mesta, i oni će ovde biti do, praktično do 1. septembra, odnosno za vreme takozvane letnje sezone. Znate i sami, pogotovo tokom ljeta, Trebinje ima veliki broj požara i upravo je ovo nešto što je bilo neophodno i u prethodnom periodu da bi prije svega naši građani osjetili sigurnost, a isto tako da bi imali dejstvo u slučaju da se desi požar. Znači, nama je to neophodno i neophodno je u onom prvom momentu kada se desi požar. Kad prođe pola sata, sat vremena, da ne pričam više, to je već dobilo potpuno drugu dimenziju. Taj helikopter neće biti samo na raspolaganju stanovništvu Republike Srpske i privrednim subjektima u Republike Srpskoj, to će biti svakako na raspolaganju svima onima kome bude trebalo, tako i Federaciji Bosne i Hercegovine. Republička uprava civilne zaštite u saradnji sa helikopterskim servisom Republike Srpske i u saradnji sa teritorijalnim vatrogasnim spasilačkim jedinicama lokalnih zajednica, u saradnji sa sektorom za vanredne situacije Republike Srbije i sa helikopterskim jedinicama MUP-a Srbije, apsolutno smo sa ovim činom spremni za vatrogasnu, pardon, za požarnu sezonu, tako da pored toga, naravno, u slučaju Trebinje prometno, sezona odmora ide, može se pomoću ovih helikoptera naravno pružiti i premještanje povrijeđenih, ne daj Bože, u saobraćajnim udesima, trudnica i slično. Kao što vidite, vrućine idu, tako da očekivati je, znači, da bude i upotrebljena, ali nadamo se, znači, da do toga ipak neće doći. Prošla godina je bila nešto bolja nego ova, ali vidjet ćemo. Ovo je po prvi put da imamo jednu ovakvu situaciju, znači, gdje će biti helikopter čitavo vrijeme stacioniran ovde i stavljen na raspolaganje, znači, narodu i ovom dijelu Hercegovine. U Elektroprivredu Republike Srpske stigao je zvanični dopis da Nemačka odustaje od izgradnje vetroelektrane Hrgut. Bez obzira na to, nastavljaju se radovi. Nadležni poručuju da ima drugih zainteresovanih investitora. U toku su geološka i geofizička istraživanja. Elektroprivreda Republike Srpske dobila je zvanično obavještenje da je Njemačka odustala od finansiranja vjetroelektrane Hrgut, kao i što smo očekivali. To neće uticati na opredjeljenje Elektroprivrede Republike Srpske da završi ovaj projekat, a već su se pojavili novi potencijalni investitori. Naime, delegacija koju je predvodio ambasador Bosne i Hercegovine u Kini, gospodin Berijan, sa predstavnicima kineskih kompanija koje se bave energetikom, boravila je u radnoj posjeti Elektroprivredi Republike Srpske. Oni su iskazali interesovanje za ulaganje u obnovljive izvore energije i projekte Elektroprivrede Republike Srpske sa akcentom na ulaganje u vjetroelektranu Hrgut. Prvi razgovori su započeti i mi se nadamo pozitivnom ishodu. Što se tiče nas i Ministarstva financija Republike Srpske, Ministarstvo financija Republike Srpske, sve svoje obaveze koje postoje po tom kreditnom sporazumu i aranžmanu, izmirili su 11. maja, tako da je prije neki dan došao njihov zvanični dokument koji je potpisan od njih, da su zvanično izašli i mi smo već krenuli na teren. Na teren u ovom momentu mi radimo geološka i geofizička istraživanja na platovu Hrguda, gdje će se graditi vjetropark. Već smo uradili geološka istraživanja, to je geološke bušotine. Uradili smo pristupne puteve za sve, već danas mogu da kažem da su urađeni pristupni putevi za sve, za sva vjetromjesta gdje će biti vjetrogeneratori, to je gdje će biti platoji za izgradnju vjetroslubova. Sem tih 10 pristupnih puteva urađen je i 11 pristupni put koji se odnosi na trafo postrojenje koje će da obslužuje samu vjetroelektranu. Turistička agencija Lux Travel iz Trebinja počela je sa organizacijom letnjih izleta i putovanja. Crna Gora i Hrvatska su među najjeftinijim odredištima za letovanje, pa će i ove godine najveći broj Hercegovaca odlučiti baš za njih preko turističke agencije ili u sopstvenoj organizaciji.
Iako je modernizacija tehnologije i dostupnost informacija omogućila samostalno bukiranje ljetovanja u par koraka svjetski poznatih destinacija, Hercegovci se ipak češće odlučuju za jednodnevni izlet do crnogorskih primorskih gradova. Turistička agencija Lux Travel iz Trebinja privodi kraju pripreme za početak sezone ljetnih izleta. Krećemo sa izletničkom, ili kako to mi već kažemo, popularno kupačkom linijom koja ide 4 puta sedmično, utorak, četvrtak, subota i nedjelja, i polazi već od 23.6. Tako da eto, možemo iskoristiti to kao jednu najavu i to je jako, jako popularno. Nisam samo rekao, znači, pošto je već tradicionalno pa sam preskočio, znači radi se o Herceg-Novom i Igalu, znači crnogorsko primorje, i to već radimo i više od 10 godina, tako da je suština u tome da imamo tako neki spektar, ajde kažemo, ili telepezu ponuda za naše sugrađane koje organizujemo konkretno iz Trebinja i za neke više dnevna putovanja i bliže okruženje naše gradsko Ljubinje, Pileća, pa čak nešto bude i Nevesinja i Foče. Tako da je otprilike to nešto što smo planirali i realizovali, nešto još naravno u fazi realizacije, ali ide dobrim putem i interesovanje, što je najbitnije, interesovanja ima dosta. Mnogi Hercegovci spas od vrućina potraže na nekom od trebinskih kupališta, među kojima su najpopularniji Bregovački i Olimpijski bazen. Zbog povoljnog geografskog položaja ipak najviše odlaze u Crnu Goru, kao i u Dubrovnik, i to najčešće na dan i u sopstvenoj organizaciji. Najviše ovo je naš dio što dođem, što je blizu nas, i šteta je ne iskoristiti da idem negdje dalje kad nam je tu na dohvat ruke. Ove godine Grčka, definitivno. Da li idete preko neke turističke agencije, ove naše trebinske, ili? Ne, obično u svom aranžmanu, jer se tako nekako jeftinije mogu naći i smještaj i usluge, ishrani i svega. A ovako, da li idete na dan, možda Crna Gora, Hrvatska, ili? A to uvijek na dan, to je uvijek opcija. Vjerovatno u septembru, malo dole do Đenovića. A inače, Čemerno, Trebinje, to je to. Bregovački bazen i Jezna. Jedino ovako Herceg-Novi, tako to je to. Imamo naše kupare, Dubrovnik, Herceg-Novi, Igalo, Budva, čitava ta rivijera, šteta je propustiti da ne budemo tu kad nam je tako blizu. Volim da putujem, uvijek ljetovanje. I ovi naši topli krajevi kao što su Trebinje, Primorje, Crnogorsko, Dubrovnik. Da li ste možda putovali preko trebinskih turističkih organizacija, imate li neko iskustvo? Ne, iskreno, stvarno nismo imali prilike da putujemo preko ovih domaćih turističkih organizacija. Gledat ću da se posvetim tome jer sam u penziji, pa da sad prilagodim svom vremenu da putem malo dalje, i pogotovo kada je to sve uračunato u petodnevni put, to mi je mnogo odgovarajuće sada. Pa malo na moru i malo na planini. Gdje idete, na more? Idem u Budvu i Bečiće. I zašto baš Crna Gora? Pa to, pošto mi je pristupačno. Pored ljetne sezone, turistička agencija Lux Travel organizuje tokom cijele godine izlete na poznate atraktivne destinacije širom regiona. Oko 7 miliona ljudi u svijetu godišnje umre od srčanog udara, koji spada u jedno od najozbiljnijih medicinskih stanja i zahtjeva brzu reakciju. Odgovor na pitanje kako da prepoznamo srčani udar i šta možemo da uradimo u tom slučaju dao nam je Marko Pavovica, načelnik službe hitne medicinske pomoći. Kardiovaskularne bolesti su svakako najčešći uzrok smrti u svijetu ovih zadnjih godina. Među njima, što ste pomenuli, srčani udar je najčešći. Tipični simptomi srčanog udara, ono što svako zna, je taj bol jak u sredogruđu, i često to ljudi tako opisuju, kažu baš da ih tu boli, i to je bol koji traje duže, uvijek od pola sata. Je definitivno se mora provjeriti šta je u pitanju, ali pored tih tipičnih simptoma imamo jedan veliki niz netipičnih simptoma koji mogu isto biti ukazivati nam na srčani udar ili već na neko ozbiljnije stanje, i to sve ide od
nedostatka daha, stezanja u grudima, ne mora tipično biti bol, trnjenja vilice, jedne strane vilice, ruke lijeve ili desne, probadanje nekom, među, što kaže narod, među plečke nazad, sjevanje to bola, ali uvijek ako takve neke tegobe traju duže od pola sata, one se u najmanju ruku trebaju provjeriti. Najbitnije je prepoznati te simptome i posumnjati na to i zvati hitnu pomoć, jer u tim situacijama moramo prvo uraditi dijagnostiku da vidimo jel malo je nekih stvari koje ljudi mogu na licu mjesta sami da urade. Iz Doma zdravlja Prnjavor apeluju na građane da spremni dočekaju toplotni talas koji nam pristiže. A evo i na koje načine se ljudi štite od velikih vrućina. Iako nas kalendarski do ljeta dijeli samo jedan dan, visoke temperature i toplo vrijeme već uveliko traju. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, temperature će dostizati i do 40 stepeni Celzijusovih. Mi smo na ulicama Prnjavora provjerili kako se naši sugrađani rashlađuju u ovim vrelim danima. Prnjavorčani kažu da uglavnom izbjegavaju sunce, da piju dosta tečnosti, posebno vode, ali i da izbjegavaju tople napitke poput čaja. Oni koji su u mogućnosti, slobodno vrijeme provode pored bazena. Kako se vi rashlađujete, šta vam pomaže prilikom ovih vrućina? Pa ja lično kod kuće imam svoj bazen privatni, pa tu porodični i tako se rashlađujem. Kako se vi rashlađujete, šta vama pomaže kod vrućina, kod sunca? Najbolje mi pomaže hlad. Imam kuću gore tu u Mačnom brdu. Iziđemo u hlad, malo bazenčić, evo čerka donijela pa smo napunili. I to je to. Ima li šta ovako konkretno što se tiče ishrane da vam pomaže da se rashladite, da... Pa, uzmemo, baš napravimo onaj smuti sada, to sam naučila od djece. I čaj ja ne volim baš toliko, ali moj muž sam kaže mu da se malo ohladi, da ne pije vruć. A inače, on voli puno hladno, a ja ne. Ja popijem ovako kavu koja je normalna. I sjednemo i, ali imamo mi puno posla, ali kad se ne može, ne može. A mladi, ne znam to. Znam da sam prije kad sam bila mlada, nije mi smetalo, a sad puno se znojim i od lijekova i od starosti. Šta vama pomaže da se rashladite protiv sunca? Pa ne izlazim van, znači ili u kancelariji sam ili kući, što trebam do grada gledam da odbavim prije što ugrije i to je to. A ovako nešto što se tiče hrane, pića, da li vam nešto pomaže da se rashladite, da li nešto izbjegavate možda sad? Samo tečnost puno. Veoma bitan faktor za čovjekovo zdravlje za vrijeme ovih ljetnih vrućina jeste i sama ishrana. Na Prnjavorskoj zelenoj pijaci su nam rekli koje to proizvode ljudi najviše kupuju, ali i kako se kreću njihove cijene. Voće najviše, trešnje, jagode, sad borovnice, maline, sad više sad će ići dinja i lubenica, kajsi, tako sezonsko, najviše sezonsko voće. A možete otprilike da nam kažete kako se cijene kreću i da uporedite negdje sa prošlom godinom, da li je došlo do prevelikog poskupljenja? Mogu vam reći da su iste cijene ostale, od prošle godine i sad isti. Od povrća sad ide najviše paradajz, krastavac, mahune, boranija. A evo, dobili smo negdje informaciju da je voće drastično poskupilo, na primjer da je kilogram trešanja 10 maraka, pa kako vi to komentarišete? 7 i 9, dvije vrste, znači i prošle godine tako isto bilo, isto tako. Sad recimo, što da kažem, kajsi je isto tako oko 5 i ne znam ni ja, breskva 4, nektarina 5. Važi, evo još jedno pitanje, kako se vi rashlađujete tokom ovih vrelih ljetnih dana? Klimu malo upalim, klimu malo tako, pomalo. A savjete o tome kako sačuvati svoje zdravlje za vrijeme ovih vrelih dana dala nam je i doktorica porodične medicine Doma zdravlja. Što se tiče najava ovih velikih vrućina, moj savjet pacijentima, odnosno svim građanima, jeste da izbjegavaju velike vrućine, da izbjegavaju dugotrajan boravak na suncu i koliko god je moguće da izbjegavaju boravak na suncu od nekih 10 časova do 17 časova. Ono što je jako bitno jeste unošenje tečnosti u organizam. Kad kažem tečnost, prvenstveno mislim na vodu. Ta hidratacija organizma je mnogo bitna za organizam ljudski. Također malo laganija ishrana, voće, povrće i redovna hidratacija organizma, pogotovo bih tu spomenula za starije pacijente koji imaju neke kardiovaskularne
probleme i za djecu. Takođe, pomenula bih i neke benefite ovog, ajmo reći, toplijeg vremena. Ne bi bilo loše da se malo koža izlaže suncu, pa recimo tako do nekih 10 časova ujutru da se malo upija taj vitamin D, i to izlaganje takođe preporučujem nakon 17 časova. Takođe, savjetujem pacijentima da uzimaju redovno svoju terapiju i naravno da se mažu zaštitnim faktorima, tim kremama, ukoliko nisu sigurni kakav tip kože imaju ili tako nešto slično, mogu da se jave u apoteku, porodičnom ljekaru ili eventualno dermatologu. Takođe, kada izlaze na sunce, laganija odjeća, zaštita u smislu kačketa, sunčanica, šešira ili bilo šta slično. Ljetni period i toplo vrijeme su uvijek teški, posebno za starije, ali uz adekvatnu ishranu te savjete stručnjaka mogu se pregurati. Naša divna i vredna ekipa i ovoga jutra nalazi se na terenu, tačnije nalaze se na bazenu Bregovima, pa hajde da poslušamo kako nam to priču oni donose. Dobro jutro, Rado. Dobro jutro, Milice, tebi i dobro jutro svim gledaocima jutarnjeg programa. Naš grad, osim što je u blizini mora, obiluje i brojnim kupalištima, od kojih se prema posjećenosti najviše izdvajaju Bregovački i Olimpijski bazen. Na oba kupališta kupači svih generacija pristižu od 15. juna, kada je počela kupališna sezona. O tome koliko je bilo zahtjevno spremiti sve da izgleda ovako kao što i izgleda, da kupači budu zadovoljni, naravno i kako Trebinci, tako i brojni turisti koji pristižu iz godine u godinu u naš grad i rado mu se vraćaju. Danas razgovaramo sa Bojanom Okukom, direktorom javne ustanove Bazeni Trebinje. Bojan... Dobro jutro i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program. Rado, dobro jutro i hvala što ste me pozvali da budem vaš gost. Hvala što ste pristali. Evo, na početku sam rekla da je bilo jako zahtjevno da se sve spremi da izgleda ovako iz vaše perspektive, a ko će nam bolje reći nego vi, koliko je teško organizovati ljude da i naravno držati sve po onako kako treba, da izgleda sve besprekorno. Pa evo, javna ustanova Bazeni Trebinje upravlja sa 3 bazena, 2 otvorena, 1 zatvorenim bazenom. Mi imamo skroman broj uposlenih radnika, sa 30 radnika postižemo sve. Ove godine smo krenuli malo ranije sa pripremanjem kupališta Bregovi 10. maja. U pomoć su nam pristigli radnici civilne zaštite hidroelektrana na Trebišnici, gradske civilne zaštite kao i vatrogasne jedinice Trebinje i Lastva. Naravno, bez njihove pomoći mi ne bi uspjeli ovo u rekordnom roku da pripremimo i da 15. juna sve bude spremno. Vidjeli ste da u maju i vremenski uslovi su malo bili, nisu nam išli na ruku, malo su se radovi odužili, ali kad se na vrijeme počne, na vrijeme se i završi. Koliko je teško udovoljiti svima. Svjedoci smo koliko ljudi pristiže u naš grad, koliko je teško primiti sve te kritike i uopšte smanjiti ih da bude što više onih pozitivnih. Pa vidite, mi koji smo na određenim funkcijama moramo biti spremni da podnesemo određene kritike. Dajemo sve od sebe da te kritike budu, da kažem, sve manje i u neku naravno ono što smo ove godine primili kao kritiku da do godine bude ispravljeno. Ali opet kažem, bez kvalitetnih radnika koji daju u nekom momentu i 300% svog kapaciteta, mi ovo ne bi uspjeli postići. Ja se ovim putem zahvaljujem radnicima javne ustanove Bazeni Trebinje, kao i svim drugim radnicima koji su bili angažovani da rade, da ovo pripreme i da ovako fenomenalno izgleda. Evo jedan bazen, otvoreni olimpijski bazen je izrađen 1976. godine sa jednim renoviranjem 1997. godine posle rata, ali opet od tada je proteklo dosta vremena i sami možete zamisliti koliko mi trebamo da damo napora da on higijenski i vizuelno bude spreman i da onako izgleda kako izgleda, da dočeka sve turiste i kupače grada Trebinja. Ono što je specifično jeste da je bazen Bregovački, na kome se mi trenutno nalazimo, i dalje besplatan i dostupan svima koji dođu u naš grad i naravno našim sugrađanima. Da li je došlo do korekcija što se tiče cijena na olimpijskom bazenu?
Što se tiče bazena Bregovi, on je uvijek bio besplatan i on će i dogledno vrijeme i uvijek misli da će biti besplatan. To je hidroelektrane na Trebinju što je radile za građane grada Trebinja kao izvjesnu obavezu, a naravno koriste ga i svi oni koji dođu u grad Trebinje kao turisti. On daje jedan izuzetan ambijent prirodne hladovine i prirodne vode. Znači, ova voda u bazenu se ne tretira, ona je prirodna voda koja dolazi iz Trebišnice i mijenja se redovno, ispušta se na donju branu. Redovno se radi analize od strane Instituta za zaštitu zdravlja. Voda je uvijek higijenski čista i ispravna. Dešava se da alge uđu na gornju branu i vizualno izgleda ružno. Međutim, ona, protiv toga takvih situacija se ne možemo boriti. Znamo da su te alge ljekovite. Trudimo se da udovoljimo svima, ali evo, uvijek bude neko ko nađe neku primjedbu i mi se trudimo da tu primjedbu dogledno vrijeme otklonimo, da ih više ne bude. A što se tiče cijena, da li će doći do korekcija? Što se tiče cijena na otvorenom olimpijskom bazenu, neće doći do korekcija. Ona je već godinama jednu konvertibilnu marku za djecu, dvije konvertibilne marke za odrasle. To je stvar, mogu slobodno reći, simbolične cijene. Jeste, apsolutno. Što se tiče izgleda, još nismo posjetili taj, dakle, olimpijski bazen. Možete nam vi ovako reći da li je došlo do nekih promjena što se tiče izgleda? Vidjeli smo da tamo postoje razni neki autentični crteži, odnosno murali. Da li je nešto novo možda naslikano među vremenu? Pa mi se trudimo da svake godine ubacimo neki novi detalj. On je jako zahtjevan što se tiče molerskih radova, jer je sreo je za rekonstrukciju u nekom dogledno vrijeme, ali kažem opet, mi se trudimo da uvijek ubacimo neki novi detalj da bude zanimljivo. Ove godine smo ubacili, tribine smo prefarbali u zastavu Republike Srpske. Prošle godine smo napravili par murala, tako da uvijek napravimo neko novo osvježenje. Što se tiče radnog vremena, od kad su naši sugrađani, od kad mogu da dođu na bazen i da li im je dostupno noćno kupanje? Radno vrijeme oba kupali bazena i bazena Bregovi i otvorenog olimpijskog bazena je od 11 do 18 časova i tada je na objektima prisutna spasilačka služba, a mimo tog radnog vremena na objektima nema spasioca. Mi se trudimo da svi kupači koji dođu na naš objekat, odnosno naša kupališta, budu bezbjedni. Ove godine smo ovdje na bazenu Bregovi uveli novinu, vidite ove bove koje su postavljene po sredini. To smo po sugestiji čovjeka koji radi akt o procjeni rizika iz buka Banja Luka, da bi bilo jednostavno to pomoglo bi kupačima da se odmore. Ovo je ogromna vodena površina. To je jedna od novina koje ste uveli ove godine. U naš grad iz godine u godinu pristiže sve veći broj turista, a i naši sugrađani su vrlo često biraju naša kupališta prije nego more, jer da bi izbjegli čekanje na granicama, prije biraju i kupališta, dakle, kao što su Bregovački olimpijski bazen. Kako su vaša očekivanja od ove sezone što se tiče i broja posjetilaca, ali posebno broja posjetilaca na bazenima? Pa vidite, grad Trebinje je postala jedna značajna turistička destinacija. Mi bilježimo svake godine rast turista u gradu, tako da se moramo truditi da ti turisti budu zadovoljni, da imaju određene sadržaje. Tako su i ova kupališta. Vidite, bazen Bregovi otprilike, po našim procjenama, oko 2000 kupača u nekom jeku sezone, julu i avgustu, posjetni na dnevnom nivou. Što se tiče otvorenog olimpijskog bazena, to je na nivou od nekih 500 kupača. I to je kapacitet tog bazena. Tako da svi oni koji dođu ovdje, odu, vjerujte mi, zadovoljni. Što se tiče generacija, da li postoje razlike? Ko više ide na Bregovački, ko više na olimpijski? Koje generacije su više zainteresovane za, dakle, evo, na primjer, Bregovački, a koje za olimpijski bazen? Pa ne bi ja to podijelio neki tako generacijski. Neko voli jedan ambijent, neko voli drugi ambijent. Imamo mi na olimpijskom bazenu svih generacija i uzrasta, imamo i ovdje. Možda sad na početku da malo više dolaze mlađi uzrasti, ali vjerujte mi da ne bi to generalizovalo.
Ono što svakako ne možemo zaobići jeste i značaj zatvorenog olimpijskog bazena koji je doprinio razvoju vodenih sportova u našem gradu, ali i svakako razvoju turizma u Trebinju. Vi kao direktor javne ustanove bazeni Trebinje, evo možete nam reći nešto o njegovom značaju, kakvi su planovi. Mnogi vaterpolisti dolaze ovdje na pripreme, pa evo kakvi su planovi za ovo ljeto i naravno da nam kažete da li će doći do pauze što se tiče korištenja zatvorenog bazena u rekreativne svrhe. Pa vidite, što se tiče zatvorenog olimpijskog bazena, grad Trebinje je dobio jedan biser. Vjerovatno građani Trebinja još nisu ni svjesni šta mi u stvari imamo i koliki je značaj toga objekta u smislu kako turizma, tako i sportskog turizma. Postali smo prepoznatljivi za vrlo kratko vrijeme, pa mogu reći slobodno u svijetu. Mi smo ove godine već evo popunjeni od danas pa do 1.9. Dolaze nam reprezentacije kako vaterpolo, tako i plivačke reprezentacije. Sad imamo na pripremama vaterpolo reprezentaciju Crne Gore seniorsku koja se priprema za olimpijadu. Za par dana nam dolazi njemačka vaterpolo reprezentacija. Posle toga su plivački klubovi iz Srbije, Crne Gore, Austrije, Slovenije. Imali smo, evo, za početak, odnosno kraj jula, početak augusta, već smo rezervisani nekih desetak dana od strane vaterpolo reprezentacije Australije. Znači, ljudi koliki put dođu da se pripreme za olimpijadu na našem olimpijskom bazenu. Što znači, eto, čuli smo se, za nas su čuli i u Australiji. Kakve su njihove reakcije? Da li se oni pozitivno iznenade kada vide kakav kapacitet postoji u jednom, za njih, rekla bih, malom gradu? Pa vidite, svako dođe, vidi taj objekat, ne može da vjeruje da to ima, da je to izgrađeno. Svi mi znamo da je održavanje ovih objekata veoma zahtjevno. Možda sama izgradnja i nije toliko koliko njihovo održavanje i da oni budu stalno u funkciji. Evo, već posle tri godine, 22. godine smo mi dobili onaj čitav 22. 23. 24. znači treća godina da je zatvoren olimpijski bazen u funkciji i jednostavno kad uđete vi u taj bazen imate osjećaj da nikad nije korišten, da ga tek sada došli u njega, državamo ga. Ali to je ogromnim naporom zaposlenih radnika. Sada svak onaj koji dođe jednostavno je komentar, ljudi, vi niste svjesni uopće šta imate. U gradu Trebinju, ajde, mi možemo reći da smo imali neku tradiciju tih plivačkih sportova, ali otvaranjem zatvorenog olimpijskog bazena mi smo proživjeli procvat vodenih sportova. Plivanje je sa nekih stotinjak svojih članova porastao, plivački klub, jedan je porastao na 400, pa imamo drugi plivački klub koji ima otprilike 200 članova, pa imamo vaterpolo klub koji je osnovan otprilike otvaranje zatvorenog olimpijskog bazena koji je već prvak Bosne i Hercegovine. I ako nastavimo ovim tempom i ako nastave ljudi da rade ovim tempom, ja mogu slobodno reći za nekih desetak godina da ćemo biti prepoznatljivi što se tiče vaterpola i plivačkih sportova poput Dubrovnika, Herceg Novog i sličnih primorskih gradova. Upravo taj podatak govori kakvi su uslovi zapravo plivačima na zatvorenom bazenu, je li tako? Pa tako je. Ja odmah mogu reći, treneri i rukovodstvo plivačkih vaterpolo klubova imaju određene zahtjeve prema nama. Ti zahtjevi su opravdani s njihove strane. Oni hoće da imaju što bolje uslove za pripreme svojih članova. A mi sa druge strane trudimo da im te sve zahtjeve koje oni imaju prema nama obezbijedimo i da budu zadovoljni. Naravno, ne na uštrb nekog drugog, ali gledamo da bude to ravnomjerno prema broju članova. Neko ko ima veći broj članova mora imati veće privilegije, odnosno veći prostor za pripreme, nego neko ko ima manji broj članova. Ali u suštini gledamo da svi oni koji dođu budu zadovoljni i da nemaju jednu primjedbu. Ukoliko imaju primjedbu, mi gledamo da tu primjedbu momentalno otklonimo, da ne odu sa utiskom i doživljajem da nešto im se nije izašlo u susret. Također i u rekreativne svrhe dolaze brojni Trebinjci sa zadovoljstvom i tokom zime. Do kad će im to biti onemogućeno? Zapravo zatvoreni bazen će moći zamijeniti otvorenim, pa do kad će trajati ta pauza? Sa 15.6. zatvoreni olimpijski bazen je prestao sa radom za rekreativce. Samo radi za klubove koji se pripremaju za takmičenja.
Pa evo, zadnjih godinu dana mogu reći slobodno da se za 50% povećao broj rekreativaca, a pomalo Trebinjci dobijaju naviku da koriste bazen i u zimskom periodu. Što na početku nije bio sami slučaj. Mi smo davali besplatno da ljudi dolaze, da vide, a da osjete. A cijena je sad vrlo simbolična. Pa jeste, u odnosu na region jeste. To je zapravo njih više i podstaklo da i uživaju, ali i da se posvete zdravom načinu života, jer znamo svi koliko je plivanje važno i koliko doprinosi dakle, očuvanju našeg zdravlja i tokom zimskog perioda. Tako je, plivanje je jedno jako zdrav sport. Ali evo, kažem, opet građani Trebinja su sve više svjesni onoga što imamo i stvarno posjećenost u posljednjih godinu dana je jako dobra, ja sam zadovoljan. Do kada će trajati kupališna sezona? Evo, počela je 15. juna. Pa po našem planu je 1. septembar, ali evo, ne znam, zavisi kako će vremenski uslovi da budu. Nadamo se da će nas poslužiti, evo već je vrlo toplo, da li će tako ostati, ostaje da saznamo, ali prema prognozi reklo bi se da će ovo biti jedno vrlo toplo ljeto, a mi, hvala Bogu, imamo gdje da potražimo spas od vrućine. Tako. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program i želim vam uspješnu sezonu i ove godine. Hvala vama što sam pozvali da budem vaš sagovornik. Dragi gledaoci, evo čuli ste vrlo dobri uslovi na kupalištima u našem gradu. Vjerujem da ćete svi vi koji nas gledate, a da niste iz Trebinja, iskoristiti jedan dan da dođete u Trebinje i da ga provedete u ovako prelijepom ambijentu. Mi smo za ovaj razgovor izabrali Bregovački bazen, a svakako ćemo vam prikazati kako izgledaju ostala kupališta, a na vama je da izaberete koje vama najbolje odgovara i gdje ćete provesti svoje vrijeme. Svakako svi ste dobrodošli u najjužni grad Srpske. To bi bilo sve za ovo uključenje. Studio. Rado, upravo tako. Hvala vam. Hvala i tebi, tvom sagovorniku, na ovom divnom razgovoru. Vi uživajte u tako divnom ambijentu i uz tu kapicu koju sam vidjela da je na stolu, a mi nastavljamo dalje. Za sve ljubitelje planinskih avantura, letnja sezona u Olimpijskom centru Jahorina počinje 27. jula. Olimpijski centar Jahorina i ove ljetne sezone, koja počinje 27. jula, sav svoj potencijal izgrađen od prirode i infrastrukture stavit će na raspolaganje zainteresovanim ljubiteljima prirode i planinskih avantura. Svakako, sadržaj će i ovog puta biti raznovrsni, zbog čega će, kako iz Olimpijskog centra vjeruju, olimpijska ljepotica biti utočište za mnoge, te tako sa ponosom najavljuju raznovrsne edukativne škole za najmlađe, ali i zanimljive konferencije. Naravno, u prvi plan uvijek stavljaju sport i sve ono što treba da probudi ljubav za dolazak na planinu. Jahorina Ultra Trail za nas svakako najznačajniji događaj ove godine 27. i 28. jula. Da mogu da napomenem da je do sad preko 5000 ljudi izrazilo interesovanje, da je nagradni fond najveći do sada jer se radi o 10 godina Jahorina Ultra Traila. 29. juna ću imati zadovoljstvo i sreću da je u akciji koju lično promovišem 1000 skija za našu decu, a dodelim nove skije mališanima, te ih pozivam evo da se jave. Jahorina je sad stvarno trenutno lepotica koja ima najviše sadržaja i najbogatiju ponudu za leto i svako ko dođe ovog leta sigurno će se vratiti srećan i zadovoljan. Sadržaj će i ove godine biti raznovrsni, posebno za one koji žele da osjete čar prirode i punim plućima udišu vazduh. A za sve njih obezbijeđena je panoramska gondola, zipline, skyby, alpin coaster, ali i nešto drugo. Od prošle godine je onaj fenomenalan adrenalinski park, naš turistički vozić Srećko, jahanje konja koje smo pripremili za ovu godinu i off-road karting. Promocija koju smo radili, da odluka da damo 50% popusta na sve sadržaje građanima BiH je doživjela odličan i pozitivan odjek. A Face Jahorina Summer Festival će otvoriti sezonu, a ovaj događaj koji organizuje Udruženje hotelijera Jahorina i Olimpijski centar bit će spoj mnogih sadržaja koji će promovisati dobar ukus vina, rakije i piva uz naravno i dobar gastronomski ukus i muzički ugođaj. Ideja festivala je da cijela Jahorina kao destinacija bude uključena dakle, u sve te aktivnosti, tako da su na više lokacija
postavili sadržaje koji se održavaju na Jahorinu, tako da će ljudi moći da upoznaju Jahorinu, obilaze sve te dakle, lokacije, hotela Vučko, Lavina, Termaga, Olimbara, svi hotelijeri su udružili dakle, u ovu akciju i prenosu su posebne pakete sa specijalnim cijenama, tako da smo prateći Olimpijski centar Jahorina za cijelo ovo ljeto kao hoteli pripremili isto tako snižene cijene, dakle pratimo akciju Olimpijskog centra Jahorina sa 50% nižim cijenama. Zbog toga iz Olimpijskog centra Jahorina, ali i svih hotela, očekuju dolazak brojnih turista, koji će spas od vrućina, ali i želju da se povežu sa prirodnim ugođajima iskoristiti kroz ljetnu sezonu. Podsjećaju i kako je samo prošle godine od ljetnjeg turizma Olimpijski centar Jahorina imao prihode od oko 2 milijuna maraka. I došli smo do samog kraja našeg današnjeg druženja. Vi nas pratite i sutra u isto vrijeme i na isto mjesto.